Aeroklub Nova Pazova u svojih više od pola veka postojanja zainteresovao je za ovaj sport mnogo mladih i postigao zapažene rezultate na evropskom i svetskom nivou. Jedan od onih koji nastavljaju tradiciju svetle obraz ovog kluba jeste Mladen Bunčić, 15-godišnjak koji se raketnim modelarstvom bavi od svoje 10. godine. Prve medalje su počele na domaćim takmičenjima, jedno od tih je Koplas Pro Cup na kom smo pravili modele aviona, nisu bile rakete u pitanju i tu su počele prve medalje. A prvo takmičenje na koje su uzeli neku medalju iz raketnog modelarstva je bilo 2018. To su bila kola lige i državno prvenstvo. Posljednje takmičenje na kojem je Mladen zabeležio i najveći uspjeh u svojoj petogodišnjoj karijeri bilo je svetsko prvenstvo u Rumuniji, gdje mu je, zahvaljujući njegovoj raketi, stavljena zlatna medalja oko vrata. Nisam očekivao da ću osvojiti uopšte neku medalju, a pogotovo ne u ovoj klasi ovih raketa za postizanje visina. Mladenova raketa poletala je gotovo 400 metara u oblake, a što je najvažnije, poletala je i do zlata. Ovo je dvostepena raketa. Prvi stepen ima motor i drugi stepen ima motor. U toku leta ovaj donji stepen se odvaja i barutno punjenje aktivira i motor u gornjem delu i onda on ide sam gore. On se bezbedno vrati dole sa trakom kao uređen za spuštanje i onda se meri, odnosi se na očitavanje visine i ko ima najvišu visinu on je pobedio. Moja raketa je letela 399,2 metra. Direktor aerokluba Nova Pazova istakao je da je od samog osnivanja pa do danas klub iznedrio veliki broj talenata u kategoriji vazduhoplovnog i raketnog modelarstva, da ovakav uspjeh mladog juniora nije očekivao, ali da se osjećao ponosno kada je u rumunskom gradu zasvirala srpska himna. Najmlađa generacija koja je uzela prvo mjesto na svjetskom prvenstvu u Buzau gradu u Rumuniji od 2. do 8. oktobra ove godine. Mladen Bunčić koji je osvojio svjetski šampionat u klasi S1 A kategorije rakete za postizanje visina. Mladin je naveo da u budućnosti planira da se bavi programiranjem, a da će se modelarstvu posvetiti rekreativno, jer kako kaže, ne planira baš da leti u svemir, ali podržava i poziva sve sugrađane koji to žele da se učlane u aeroklub Nova Pazova i tu želju sebi ispune.